Poštovani gledalci, pozdrav iz sportske hale Jezero, u kojoj će se odigrati utakmica prvog kola play-offa rukometne Superlige Srbije između Kragujevačkog, Radničkog i Beogradske Crvene zvezde. Imate priliku da u kadru vidite sastav gostujuće ekipe u večerašnjem susretu. Sa brojem 2 Vuk Lazović, 7 Stefan Alčaković, 9 Luka Denić, 10 Nikola Lazić, 11 Boje Mitrović, 12 Milan Kosanović, 14 kapitan Milan Pavlov, 15 Mladen Šotić, 16 Vladimir Cupara, 17 Bogdan Ogrizović, 18 Nemanja Nušovanović, 19 Ognjen Kajganić, 21 Branko Oljača, 23 Božo Anđelić i 24 Vojislav Brajović. Trener ekipe je proslavljeni rukometni reprezentativac Nenad Peruničić. Crvena zvezda u izmenjenom sastavu u odnosu na onaj koji je 15. marta poslednji put gostovao u ovoj istoj hali, a Radnički na drugoj strani nastupa u sastavu sa brojem 16 kapiten Dušan Petrović, 1 Filip Ristić, 2 Krsto Milošević, 3 Milan Žegarac, 4 Đorđe Spasić, 5 Dejan Pralica, 9 Aleksandar Janićijević, 10 Aleksandar Gugleta, 13 Nemanja Grbović, 20 Ivan Milinčić, 22 Ivan Lošić, 23 Željko Jaćimović, 33 Bojan Tomić, 77 Ivan Šmigić, 85 Aleksandar Bosić i sa brojem 89 Ivan Rajičević. Trener ekipe Nedeljko Vučković. Bilo je dilema da li će se u timu naći Bojan Tomić zbog problema sa povredom, bila je ta klackalica da li mesto da zauzme treći golman Nenad Lekić ili popularni Žuča Tomić, ipak krilni napadač u dovoljnoj meri, bar tako smatruje u stručnom štabu, oporavio za ovaj meč i stavit će se na raspolaganju trenerima, saigračima i naravno navijačima koji očekuju da Radnički ponovi igru iz prethodnog duela i ostvari pobedu. Sudije ovog susreta su iz Kosovske Mitrovice Goran Kovač i Srđan Milosavljević, a iz Kosovske Mitrovice i delegat rukometne Superlige Srbije Ivan Mandić. Dakle, sve spremno za početak ove utakmice. Da kažem da se u prvom kolu doigravanja za šampiona Srbije, pored ovog meča, igraju još i utakmice Metaloplastika Železničar u Šapcu, odnosno u Novom Sadu. Rivali će biti timovi koji su nastupali u CHL ligi, Vojvodina i Partizan. 6 timova, baš kao što je poznato, 4 na osnovu plasmana iz prethodnog takmičenja u Superligi Srbije, to su Metaloplastika, Železničar, Radnički i Crvena zvezda, odnosno Partizan i Vojvodina, regionalni ligaši. Odlučivaće kroz mini ligu po sistemu svaku sa svakim o novom šampionu Srbije. Za razliku od prethodnog meča u koji je Radnički ušao sa izuzetnim imperativom, s obzirom da pre tog duela sa Crvenom zvezdom, koji je odigran 15. marta u 20. kolu, nije imao potvrđen plasman u završnicu takmičenja u play-off. Dakle, jasno da je bilo dosta imperativa, Crvena zvezda rasterećenija. Međutim, sada čini mi se da sve kreće iznova, da ta utakmica sa ovom koja sledi neće imati mnogo sličnosti. Vidjet ćemo ko će se u takvim uslovima bolje snaći. U ligaškom delu obe ekipe sakupili su po 29 bodova. Radnički završio na trećem mjestu zbog boljeg međusobnog skora u duelima sa crveno-belima. Kao gost izgubio je rezultatom 30-27, dakle 3 gola razlike. A već sam rekao, posljedne zaista fantastične igre, Kragujevčani su pre nešto manje od mjesec dana ovdje triumfovali sa 28-21. Radnički ostvaraju 14 pobjede, jednu nerešenu igru i 7 poraza. Crvena zvezda 12 uspeha i po 5 nerešenih igara i izgubljenih mečeva. Vidjet ćemo kako će to biti večeras. Što se tiče Radničkog, Petrović na golu, na desno krilo Aleksandar Gugleta, desni bek Aleksandar Bosić, organizator igre Miloš Pralica, levi bek sve bolji Krsto Milošević, na levom krilu počinje Ivan Rajičević i na poziciji pivotmena bivši igrač Crvene zvezde, aktualni crnogorski reprezentativac Nemanja Grbović. Kada bude napad zvezde, predstaviću i gostujuću ekipu koja će u ovom susretu, jasno zbog istih klupskih boja, nastupati u plavim dresovima. Već sam rekao, za razliku od prethodnog meča, u timu Crvene zvezde nalaze se povratnik iz Tunisa i bivši igrač Partizana i Radničkog Nikola Lazić. Tu je i Božo Anđelić. I vidjet ćemo da li sa njima dvojicom Crvena zvezda
može da odigra bolje nego što je to bio u prethodnom meču, nedostaje doduše torbica. Pratimo tu prvu akciju Radničkog na ovom meču. Milošević, Pralica, Bosić, Milošević. Evo prve odbrane Kosanovića. Odmah ide i napad Crvene zvezde. Dakle, ostao sam dužan tu pokušatnu postavu. Već sam rekao, Kosanović je na golu za Crvenu zvezdu. Na levom krilu kapiten Pavlov. Levi bek u ovoj formaciji Nikola Lazić, organizator igre Luka Denić, na desnom beku je Brajović, na desnom krilu Alčaković i još jedan bivši igrač Radničkog u postavi Crvene zvezde na liniji 6 metara Vuk Lazović. Zaustavljen napad gostiju, dobro je izašao Rajičević, nastavak akcije gostiju, jasno zauzima svoje mesto na srednjem beku Lazić. Evo prvog šuta ka golu, pod prekršajem je šutirao Brajović, inače najbolji strelac Crvene zvezde u ovoj sezoni. Postigao je 87 golova, svih 87 iz igre. Lazić, Denić, ne dozvoljava prolazak Ivan Milinčić, drugi minut u toku, nema golova, 0-0, još jednom Denić, Lazić, neprelazan Milinčić, poslovično borbeni. Još jedan deveterac za goste, Lazić, nezgodno je oskočila ova lopta, prevarila Dušana Petrovića, 0-1 u drugom minutu meča. Radnički u novom napadu, Radnički ta ekipa koja ima veći broj pristalica, bar oni koji se sada oglašavaju i daju podršku igračima u crvenim dresovima. Rajičević, Pralica, Bosić, Pralica, Milošević, Pralica, Krsto Milošević, sa zemlje Aleksandar Bosić. Za izinačenje, 1-1, pokušao je da teče i treći minut u prvom poluvremenu. Denić, Brajović, Denić. Ošao u zonu sumraka, Luka Denić iznudio prekršaj, još jedan deveterac za goste. Nastavlja se akcija beogradskog tima, Denić, Brajović, Denić. Brajović pušta loptu na krilnu poziciju do Alčakovića, zatvoren je bio ovaj igrač, promašaj sada Lazića, imali kontre, Gugleta, prekršaj Lazića. Ušli smo u četvrti minut meča, po jedan gol za sada na obe strane. Milošević, Rajičević, Milošević, Pralica, Bosić, Gugleta. Pralica, sada Milošević, Pralica, Bosić. Milošević, odlično izrađena akcija, Bosić drugi put. Uspeva da savlada Kosanovića i donese prvo vođstvo Radničkom. 2-1 u četvrtom minutu. Denić, Brajović. Denić, Lazić. Denić, Brajović. Za trenutak Lazović, pokušao je Brajović, međutim neprecizno to je bilo, lopta za Radnički. Pralica, Milinčić, Pralica, ima li brzog odgovora? Ima! Prvi gol Dejana Pralice, dakle tri uzastopna pogotka Kragujevčana posle startnog vođstva Crvene zvezde. Konsolidovali su svoju igru, pre svega u napadu igrači Radničkog, u odbrani, čini mi se da s početka to dosta dobro funkcioniše. I evo već dva gola prednosti na kontu kragujevačkog tima. Denić, Brajović, Denić, Lazić, Popov. Ulazi kao drugi pilot me na liniju 6 metara, Popov. Odbranjen ovaj prvi talas Crvene zvezde. Odlično je to sad učinio Grbović, aut za Radnički. Izuzetno startno, iako deluje masivno, Grbović je presekao ovaj napad rivala. Ulazi sad na poziciju desnog beka Milan Žegarac. Čini mi se da se ukazuje pomoć Aleksandru Bosiću. Zadobio je nezgodan udarac upravo kod postignutog drugog gola. Pralica, Žegarac, Milošević, Žegarac, Pralica, Rajičević. Odbrana druga po redu za Milana Kosanovića, golmana Crvene zvezde, Alčaković.
Lazić pušta loptu za Lazovića. Siguran je Vuk Lazović, njegov prvi pogodak. 3-2 u šestom minutu meča. Žegarac. Gugleta, Žegarac. Pralica. Milošević. Žegarac. Pralica. Nešto smireniji napad Kragujevčana, nije toliko dinamičan kao kada je u igri Aleksandar Bosić. Odlično prolazi Pralica, šteta, lepa asistencija, lepa zamisao. Sam sebe je pogodio u nogu Dejan Pralica. Ostaje 3-2 za domaći tim. Ušli smo u 7. minut prvog poluvremena. Ulazi Jaćimović, ušao je zapravo već Jaćimović umjesto Žegarca. Doprinjeće da se sačuvala minimalna prednost. Denić, Brajović, Denić, Lazić, Denić, Brajović, prečka silovit udarac. Najbolji strelac Crvene zvezde. Imaće, da tako kažem, drugi napad gosti, Brajović. Kako samo Grbović odigrava u odbrani, fantastično, ide samo u kontru, nezadrživo. Sve je sam uradio Nemanja Grbović, osvojio loptu, zatresao mrežu Kosanovića u 7. minutu za 4-2. Vodstvo Kragujevčana, očigledno da Grbović, videlo se to u prethodnom meču, takođe, ima motiva na pretek u duelu sa Crvenom zvezdom. Njegov prvi gol, dva gola postigao je Bostić, po jedan Pravica i Grbović. Na drugoj strani predstavljeno bili bivši igrači Radničkog, Vuk Lazović i Nikola Lazić. Crvena zvezda ponovo u napadu. Brajović, Alčaković. Još jedan Brajović. Denić, Lazić. Brajović, Denić, Lazić. Ponovo je na liniji 6 metara Pavlov, Alčaković. Denić, izlazi Jaćimović na Lazića, Alčaković, ne može da prođe pored Pralice, Brajović, stativa i sedmerac. Sedmerac za Crvenu zvezdu. Žuti karton pokazan je Željku Jaćimoviću. 8 minut tekše, 4-2 vojstvo Radničkog, prvi kazni udarac sa 7 metara. Jasno, Milan Pavlov, najsigurniji u realizaciji udaraca sa 7 metara, Pavlov i Dušan Petrović. Evo prve odbrane Petrovića na utakmici. Dušan Petrović zaustavio je sedmerac Pavlovu, dobio je duel dvojice kapitena. Ostaje 4-2, pokušaj da teče 9. minut. Pralica, Milošević, Rajčević, Milošević, Pralica, Žegarac, Milošević, Pralica, Žegarac, Milošević, otvara i on svoju seriju. U odličnoj formi u finišu ligaškog dela zaigrao je Krsto Milošević. 9. minut i Perunović mora zatraži timeout. Idealno mesto za nove adrenalinske izazove. Arena Fun Factory u Plaza centru. Bowling, streličarstvo, free climbing i arkadne igre. Organizacija sportskih rođendana i team buildinga. Dođite i sjajno se zabavite, a u pauzi odmorite u prijatnom ambijentu našeg kafea. Proverite zašto smo jedinstveni. Arena Fun Factory u Plaza centru. Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Index Tours 331-534. Garantovano najpovoljnije. Istekao je taj minut odmora, zatražen sa klupe Crvene zvezde posle vodstva Kragujevčana 5-2, 9. minut je u toku. Krenut će sa centra gostujući rukometaši. Koliko vidim, nema promjena u postavi Zvezde, dakle ona koja je i pokušala utakmicu. Vidjet ćemo da li će do njih dopreti savjeti koje je trener Perunović dao toku minuta odmora. Brajović,
Denić, Lazić, Denić, Brajović. Lazić, uspeo Lazić da zatrese mrežu Dušana Petrovića, njegov drugi gol, 5-3, ali odmah brzi centar i prvi gol Aleksandra Gubete, 6-3, ušli smo u 10. minut. Drži Radnički prednost od 3 gola. Zato je najzasluženija zaslužena ona serija posle vođstva Crvene zvezde od 1-0 kada su Krivokapići preokrenuli na 3-1. Promašio je sada Lazić, ali iznudio prekršaj Grbovića koji je opomenut žutim kartonom. Deveterac za gostujuću ekipu. Lazović do Denića. Prekršaj još jednom suđen u korist igrača iz Beograda. Lazić, Denić, Brajović, zaustavlja ga Rajčević. Deveterac za Crvenu zvezdu izveden, ponovo Brajović, Denić, Lazić, Popov, Denić, prolazi Denić, ali Dušan Petrović. Spušta roletno Dušan Petrović, njegova prva intervencija iz igre. Videli smo pre nekoliko trenutaka zaustavio i sedmerac Pavlova. Na drugoj strani dve intervencije je upisao Milan Kosanović. Ali Radnički, kažem, ono što najvažnije, ima vojstvo od 6-3. Denić još jednom ulazi u Milinčića, prekrašio napadu, evo prilike za kontru, zaustavio je Brajović. Ali igra u prekidu, ostao je u prostoru 6 metara. Čini mi se Vuk Lazović, ne, nije Vuk Lazović, je na nogama u uspravnom stanju, ukazuje se pomoć. Vidjet ćemo još jednom tu situaciju, ali teško i na osnovu ovog uspornog snimka vidjeti o kome se radi. U svakom slučaju igra u prekidu, vreme na semaforu 10 minuta i 29 sekundi je prošlo od početka ovog susreta. Podsećam, još jednom, u pitanju je prva utakmica play-offa Super Lige Srbije između Radničkog i Crvene zvezde. Denić je bio igrač kome je ukazana pomoć. Svakako da mu nije bilo ni malo lako kada igra protiv beskompromisnih boraca kakvi su Milinčić, Jačimović i Grbović. Ta kombinovana odbrana Radničkog čini mi se dobro funkcioniše za sada. Uspeva sada Lazić da postigne gol i da iznudi isključenje. 6-4. Čini mi se Jačimovića. 6-4, 11. minut. Lazić sa 3 gola je najefikasniji. Jačimovićevo prvo isključenje. Da vidimo šta može Radnički sa igračem manje u fazi napada. Milošević, Rajčević, Pralica, Grbović, Gugleta, Milošević, visoko postavljena odbrana Beograđana. Milošević, slab pas, uspeo Rajčević da sačuva tu loptu za napad Radničkog. Pralica iznuđeno, ali i tekako precizno i korisno od Radnički. 7-4, drugi gol srednjeg beka Kragujevčana, 12. minut. Uspeo Radnički, kažem, da održi tu stvorenu prednost od 3 gola. Minut i 13 sekundi do povratka Jačimovića u igru. Denić, Brajović, Denić, Lazić, Denić, Brajović, Lazić, Brajović, Alčaković. Nema ništa od ovog pogotka, nagazio je liniju desnokrilni napadač Crvene zvezde. Upravo, mislim, i prva akcija od početka meča izređena za krilnog napadača na obe strane. Ali ostaje 7-4, 40 sekundi, pa će Radnički biti kompletan sa svom šestoricom igrača u polju. Milošević, Pralica, Grbović, Gugleta, Pralica, Milošević, Rajčević, Rajčević. Postiže Radnički gol sa igračem manje i u 13. minutu dolazi do najveće prednosti od 4 gola, 8-4. Promena među stativama u Crvenoj zvezdi, Cupara je zamenio Kosanovića. Crvena zvezda u napadu, 10 sekundi, pa će Radnički biti kompletan. Lazić pušta loptu sada na levo krilo do Pavlova, zatvorio ga je Gugleta.
Denić, odličan izgleda Krajičevića, Lazović, Denić, Lazić, odlična varka Lazić je potom još precizniji udarac. Četvrti gol za Nikolu Lazića, 8-5, na isteku 13. minuta. Ono što je za Radnički najvažnije jeste da je kompletirao svoje redove i da je sačuvao prednost od 3 gola. Kragujevčani u napadu, Žugarac, Gugleta, Žegarac, Pralica, Milošević, Pralica, Žegarac, kakva pogodak Milana Žegarca, 9-5, 14. minut. Radnički nalazi rešenja za odbranu Crvene zvezde, pre svega čine to bekovi, za sada lopte nisu išle ni na pivotmena, ni na krilne pozicije. Raspucani bekovi Kraljevačkog tima održavaju tu prednost. Denić, Lazić spušta za Pavlova. Prolazi ta lopta, prvi pogodak Milana Pavlova. 9-6. Još uvijek smo u 14. minutu utakmice. Pralica, Žegarac, Gugleta, Žegarac, Pralica, Milošević, Pralica, Rajičević, Žegarac. Odlično je odigrao sada u odbrani Nešovanović. Na vreme zaustavio Žegarca. Nije to bilo ni malo nežno, da se razumemo. Pralica. Evo sada isključenja za nekog od igrača Crvene zvezde sa brojem 23, Božo Anđelić. Po jedno isključenje na obe strane za sada. Bližimo se sredini prvog poluvremena. 9-6 vođstvo Kragujevčana, koji će naredna dva minuta igrati sa rukometašem više na terenu. Kada su bili u manjku, to je bilo i tekako dobro, po njih došli su do najvećih plus 4. Da vidimo kako funkcioniš u napadu. Gugleta, Pralica, Milošević, Rajičević, Milošević, na uručenje za Grbovića, nije Grbović došao do lopte, imali kontre za Crvenu zvezdu, mora Lazi da stane na loptu. Ostaje 9-6, Brajović, Alčaković, Brajović, Alčaković, Brajović, Lazić, Brajović, Lazić, Alčaković. Žestok ali nehotičan udarac Žegarca. Nema tu praštanja, 2 minuta isključenja iza Milana Žegarca. Dakle, snage će narednih minuta i 16 sekundi biti poravnate po petorici igrača na obe strane. A potom će 44 sekunde prednost imati Crvena zvezda. Ukazuje se pomoć rukometašu Crvene zvezde. Nikoli Laziću, pridigao se, nastavit će sa igrom. Deveterac za goste. Dati znak da se nastavi sa igrom. Lazić, Brajović, Lazić, za Lazovića, odlična saradnja Lazić i Lazovića, drugi pogodak Vuka Lazovića, prilazi Crvena zvezda, spravo smanjuje za ostatak na 2 gola, 9-7 u 16. minutu. Napad za Kragujevčane, Grbović, Pralica, Milošević, Pralica, Gugleta, Pralica, Milošević, Pralica, Gugleta, Pralica, ponovo se ide ta lopta na Grbovića, žestok je to bio start Nešovanovića, da vidimo imali isključenja. Moraće da se ukaže pomoć korpulentnom Grboviću. Vidimo još jednu tu situaciju. Naletao je Nešovanović odno, prosto rečeno, Grbovića. Na isteku 16. minuta, kada je vreme zaustavljeno. 9-7 vodstvo Radničkog. Lekar Kragujevačkog tima, Ivan Milojević,
ukazuje pomoć pilotmenu Krgovačke ekipe, koji je do sada postigao jedan gol. Odlično igra u odbrani, pre svega Grbović. Nadamo se da će i sa njim biti sve u redu, da će biti u stanju da nastavi sa igrom. Da podsjetim da je u dosadašnjem delu utakmice najefikasniji akter Nikola Lazić, bek gostiju sa 4 gola, 2 je postigao Lazović, 1 Pavlov, deo odbrane Kosanovića, na drugoj strani 2 gola Bosića, koliko je postigao i Pralice, po 1 Miloševića, Žegarca, Guglete, Grbovića i Rajičevića, Dušan Petrović, 1 odbrana i 1 zaustavljeni sedmerac. 2 isključenja igrača Radničkog, 1 Crvene zvezde. Imali su gosti i jedan sedmerac koji nije uspio da iskoristi Pavlov, tačnije odbranio je to Petrović. To je nekim najkraćim crtama neki statistički rezime ovih skoro 16 minuta igre u prvom poluvremenu. A poziv za Grbovića i baš kako sam očekivao, 2 minuta iskušenja za Vuka Lazovića. Ne, ipak Nešovanović. U svakom slučaju drugo isključenje za rukometaše Crvene zvezde. Izašao je Grbović, kako bi mu se ukazala pomoć van terena. Umesto njega u fazi napada zaigraće Željko Jačimović. Za sada igra samo u odbrani. 5-4. Pralica. Odlična reakcija Alčakovića u odbrani. Evo prilike za kontru Lazić. Siguran je 5. gol Nikole Lazića. 9-8. Ništa od ovog gola Pralice. Ranije da znak da se prekine sa igrom. Žuti karton dobio je Lazić. 9 era za Kragujevčane. Sada serija od 3 zastupna pogodka Crvene zvezde. Od 9-5 došli su gosti na 9-8. Uhvatili u potpunosti rezultatski priključak u ovom meču. Milošević. Zaustavio ga je Branko Oljača. Pralica. Gugleta, Pralica. Dejan Pralica, 3. gol. Zaustavlja tu seriju od 3 zastupna pogodka Crvene zvezde na isteku 17. minuta, Radnički na plus 2, 10-8. Pralica sa 3 gole, najefikasniji sada u redovima Radničkog. Lazić, Anđelić kao srednji bek, Alčaković. Lazić, ne dolazi ta lopta do Lazovića, ali evo isključenja. Jačimović, drugo isključenje. 3. ukupno za Radnički. Sekunda je preostalo do povratka prvog isključenog igrača Crvene zvezde Nešovanovića. Pet na pet. Ćemo gledati neko vreme. Brajović. Alčaković. Brajović. Alčaković. Odlično je Milinčić odigrao u fazi odbrane. Došlo je do sudara sa Vukom Lazovićem. Defanzivac Radničkog izvuka je znatno deblji kraj u tom pređašnjem duelu. Osamnaesti minut u toku. Zapravo 12,5 minuta do kraja prvog poluvremena. 10-8 vojstvo Radničkog. Mogu da kažem i dosta prekida zbog ovakvih situacija kako bi se ukazala pomoć igračima, ali svakako fair i korektna utakmica. I sa jedne i sa druge strane. Nije tu bilo nikakvih namera, nema tenzije. Ima žestoke borbe, ali sve u granicama dozvoljenog.
nastavit će se sa igrom, oporavio se Milinčić, rukovanje Lazovića i njega, dešavaju se takve stvari u žaru borbe, Crvena zvezda nastavlja napad, Lazić, Brajović, zapravo je Anđelić, zaustavljaju sendvič između Rejčevića i Milinčića, 9 tera za zvezdu, Anđelić, Brajović, lopta za Radnički, evo kontra, ide Bosić napred. Up. Da li je moguće da je ovo promašio Aleksandar Bosić? Uzvraća Crvena zvezda, promašio je Anđelića. Ostaje 10 prema 8, ušli smo u 19. minut prvog poluvremena. Kreće talas poduške iz gledališta. Napad za Radnički. Bosić. Pralica. Šmigić po prvi put u igri. Flasterisan Pralica, na njega motri Anđelić. Pralica neko vreme igra u Crvenoj zvezdi. Baš kao i Šmigić. Rajičević, Šmigić, Bosić. Izlazak Nešovanovića. Da zaustavi Aleksandra Bosića. 28 sekundi do povratka Jačimovića. Rajčević, Šmigić, Pralica, stativa. Već neko vreme 10-8, rezultat stoji na semaforu. Ne može ta lopta do Alčakovića, zaustave taj napad. Šmigić stao na loptu. Možda u prvom trenutku se činilo da je trebalo da nastavi sa protiv akcijom Kragujevčana, ali u svakom slučaju ide se na to da Radnički kompletira svoje redove, da istekne vremenska kazna Jačimoviću. Upravo je sada ušao u igru. Šmigić. Pralica. Šmigić. Odlično. Sarađuju Pralica i Šmigić. Ivan Šmigić, njegov prvi pogodak. 11 prema 8 u 20. minutu. Vratio Radnički plus 3. Perunčić ponovo menja golmana. Vratit će se u igru Kosanović. Nije uspeo ni jednu intervenciju da obeleži Vladimir Supara. A Crvena zvezda u novom napadu. Brajović. Lazić, Anđelić. Lazić. Zaustavio ga je Jačimović. Svako da je otežavajuća okolnost za Jačimovića, što već ima dva isključenja. 21. minut je pokušao da tekše. Brajović. Alčaković. Okružen se Alčaković, lopta za Radnički. Ne žele da žure Kragujevački rukometaši. Izlazi Milinčić iz igre, ponovo Šmigić za napad Radničkog. Gugleta, Bosić, Pralica, Šmigić. Pralica, Bosić, Gugleta, Bosić, Pralica, Jačimović, Šmigić, Bosić. Prekršen za ustavljen Aleksandar Bosić. Žuti karton za Vuka Lazovića. Devetera za Radnički. Pralica. Bosić. Šmigić. Između dvojice. Lepo se snašao. Za malo i da uputi udarac ka golu. Ali u svakom slučaju iznuduje prekršen. Devetera za Radnički. Šmigić, Bosić, Šmigić, Rajičević, Pralica, to je to! Aleksandar Gugleta, njegov drugi gol, 12 prema 8 u 22. minutu i pride lopta za Radnički, imali kontre. Ne žuri se sada domaćima, razumljivo, imaju obećavajuća 4 gola prednosti. Vidjeli ste na način na koji je igrao, na koji je mrežu zatresao Aleksandar Gugleta u poslednjoj akciji. Igrač sa fantastičnim predispozicijama i prava je šteta što on još uvijek igra, mogu reći slobodno, u Grču, ne koristi sve to što posjeduje, jer kada bi povećao taj stepen iskorištenja svojih mogućnosti, zaista bio bi paklan igrač. Gugleta sad na krilnoj poziciji. Bosić, Pralica sa zemlje, izblokiran taj šut.
Lopta na polovini Radničkog do usamljenog Dušana Petrovića. Nastavit će Kragujevčani sa napadom. Neodbranjivo, Ivan Špigić. Za 13 prema 8, 23. minut. Sa desetak metara iskosa sa leve strane, Matirao je Šmigić iskusno Kosanovića i prvi put na utakmici donao plus 5 Kragujevčanima. Igra se u serijama, smanjila je Zvezda na 9-8, a potom su sledila 4 pogotka domaćeg sastava. Odlična akcija za Alčakovića, ne greši Stefan Alčaković, njegov prvi pogodak. 13 prema 9 na isteku 23. minuta. 6 minuta i 55 sekundi u ovim trenucima do kraja prvog poluvremena. Šmigić, Pralica, Bosić, Gugleta, Pralica, Šmigić, Pralica, Bosić, Šmigić, Pralica, Šmigić, pušta loptu za Jaćimovića, pokušaj Šraube, Željka Jaćimovića. Nije to bilo ni malo lako izvesti u jednom lakom okruženju između Oljače i Lazovića. Pralica, Šmigić, Rajičević, Šmigić, diže se na šut i pogađa. Iako njegov udarac bio upasivljen, drugi put, plus 5 za Kragujevčane, 14 prema 9, nešto više od 6 minuta do kraja prvog poluvremena. Brajović, Lazić, promašaj, žuti karton za Ivana Milinčića. 9 terac za Crvenu Zvezdu. Nastavak akcije gostujućeg tima. Anđelić, Brajović. Ponovo Brajović. Zaustavio ga je Jaćimović, naravno prekršajem. Lazić, Anđelić. U bliži ugao. Upisao su strelce Vojislav Brajović. 14 prema 10 u 25. minutu prvog poluvremena. Radnički na protivničkoj polovini. Pralica, Šmigić, Pralica, Bosić. Odlična epizoda, odlična rola Ivana Šmigića sa 3 gola. Bosić, pored gola, pored leve stative, santimetri su odlučivali. Pokušao da tekše u ovim trenutcima 26. minut. Lazić za Lazovića, lopta suđena probijenja u napadu od strane Lazovića. Napad za Kragujevčane. Ono se čeka ona standardna izmena, odbrana napad. Šmigić za Milinčića. Gugleta, Bosić, Pralica, time out, trener Nedeljko Vukšković. Duh starih dobrih kafanskih vremena u ambijentu restorana Kumovski konak u Opornici. U specijalitete ispod sača, hrana i piće, što kažu, bogato. Sve ono što ste nekad voleli na samo 4 km od grada. Restoran Kumovski konak u Opornici. 561 061. Pohod ka šampionskoj tituli se nastavlja. Nekadašnji evropski prvak dolazi u Kragujevac. Play-off rukomete Superlige Srbije. Radnički, Metaloplastika. Subota, 12. april od 19. časova u Hali Jezero. Budite deo rukometnog spektakla. Radnički vas zove. Radnički, navijamo, srcujemo. Istekao je minut odmora koje je tražio trener Nedeljko Vučković. 14-10 u 26. minutu utakmice. Nastavit će Radnički sa akcijom na polovini Crvene Zvezde. Obe ekipe u kompletnim postavama na terenu. Vratio se u igru i Grbović, dakle poravio se posle neugodnosti prouzrokovanih duelima sa odbranom Crvene Zvezde. Bosić, Šmigić, Pralica, Rajičević, Šmigić,
Bosić, Šmigić, Pralica. Prekršaj nad Denom Pralicom. Bosić, Pralica. Još jednom na pravo mesto Branko Oljača da zaustavi napad domaćeg tima. Šmigić, Rajičević ne može da uskuči sa krilne pozicije. Nešovanović uporan, izuzetno borben. 27. minut je već u toku veliko. Pralica! 4. gol za Dejana Pralicu, 15-10. 3,5 minuta do kraja prvog poluvremena. Radnički jednostavno postiže golove uvijek kada to treba, pa čak i sa većih udaljenosti. Nemaju rešenja golmani Crvene zvezde. Isključenje. Ivan Milinčić će naredne dva minuta provesti na klupi. To je četvrto isključenje rukometaša Radničkog u dosadašnjem toku utakmice. Do kraja prvog poluvremena, 3 minuta i 20 sekundi. Brajović, Alčaković, Brajović. Anđelić, Lazić, Anđelić. Kombinuju bekovi Crvene zvezde po levoj strani. Alčaković, odlično stvoren višak. Koristi tu situaciju Stefan Alčaković, to je njegov drugi gol. Manjuje vodstvo Kragujevca na 15-11. Pokušaj teče 28. minut. Šmigić, Rajičević, Pralica, Grbović, Gugleta, Pralica, Šmigić. Jasno, cilj je pre svega da prođe što više vremena, pa tek da se vreba prilika da se ugrozi gol Crvene zvezde. 2,5 minuta do kraja. Suđen prekršaj nad Ivanom Šmigićem. Što misli da je klizav parket i na jednoj i na drugoj strani, da ima vlažnosti. Da ne budem subjektivan, ali čini mi se da je i isključenje Milinčića u dobroj meri prouzrokovano upravo i tim klizavim parketom, baš kao i sada kod ovog prekršaja nad Šmigićem. Nastavak akcije Radničkog, Rajičević, Šmigić, Pralica, Grbović, Gugleta, Pralica, Šmigić, evo još jednom nezgodno pada. Na parketu je ostao da leži Grbović. Pokazuju igrači Crvene zvezde, ukazuju na taj važan parket. 2 minuta i 20 sekundi do kraja prvog poluvremena. 15-11, vođstvo domaćeg tima. Nastavlja Radnički sa akcijom. Pralica. Sada pokušaju visoko da izađu igrači Crvene zvezde u kombinovanoj odbrani. I evo, osvajaju loptu. Čini to Lazić, Lazović, Lazić. Oljača. Lazić. Neumoljivo trese mrežu. Šesti put na ovom meču. 15-12. Početka 29. minuta, još pola minuta pa će Radnički biti kompletan, izašao iz igre Pralica, umjesto njega Krsta Milošević. Sada podrška Kragujevčanima sa tribina u finišu prvog poluvremena da se začuva stečena prednost. Šmigić, Grbović, Milošević. Ne odustaju od postavljene načina odbrane igrači Crvene zvezde, koji je malo pre doneo 12. pogodak. Milošević. Lopta za Crvenu zvezdu. Minuti 12 sekundi do kraja poluvremena. Ponovit će se izvođenje ovog bacanja za gostujući tim. Brajović. Alčaković. Brajović. Zamao Grbović da preseče tu akciju. Ispala je lopta Lazić, ali uspio kako tako da je sačuva. Poslednji minut je pokušao da teče. Anđelić, Lazić, Anđelić, Brajović, Alčaković, Brajović, Anđelić, Lazić,
Alčaković. Malo konfuzija u ovom napadu, ali sve to rešava neumoljivi Lazić. 15-13, njegov sedmi pogodak. Još 22 sekunde Radnički ima za ovaj napad, tačnije toliko ostalo do kraja poluvremena. 15 sekundi se u intervencijama. Milošević, Šmigić. Milošević. Promašio Milošević. 9 terac za Radnički. Ne zaustavljeno vreme. Tek sada je zaustavljeno vreme od strane prvog arbitra ovog meča, Gorana Kovača iz Kosovske Mitrovice. 4 sekunde do kraja. Lopta pripada igračima Radničkog. Baš ono što sam rekao, igra se u serijama. U toku je ta serija Crvene zvezde od 3 uzastopna pogotka. Bilo je 15-10. Sada 15-13. 9 tera za Kragovečanik, 4 sekunde do kraja. Šmigić, odbrana Kosanovića. Kraj prvog poluvremena, dakle, posle 30 minuta igre, vodstvo Radničkog 15-13. Moderna tehnologija. Snažne performanse. Napravljen za ekstremne terene. Rađen da bude šampion. Vreme je za pobedu. Salcano, izbor šampiona.